Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Kristina Minić, vi pratite najnovije vesti iz Pirota. Carinici graničnog prelaza Gadina sprečili su pokušaj krijumčarenja većeg iznosa neprijavljenih deviza. Prekršaj je otkriven 9. oktobra kada je za detaljnu kontrolu izdvojen Audi R8 kojim su dvojica putnika iz Švedske putovala ka Turskoj. Na pitanje službenika koliko novca nose sa sobom, putnici su prijavili da zajedno imaju 20.000 evra, ali je tokom detaljnog pregleda u torbici koju je jedan od putnika nosio oko vrata pronađeno čak više od 366.000 švedskih kruna. Putnicima je vraćena protivvrednost od po 10.000 evra, a ostatak novca od 163.000 švedskih kruna, što je oko 16.000 evra, je privremeno zadržano. U javnom preduzeću Gradska toplana gradonačelnik Vlada Vasić danas je održao kolegijum sa direktorima gradskih javnih preduzeća. Na sastanku se govorilo o svetskoj ekonomskoj krizi koju je prouzrokovala pandemija COVID-19, o poskupljenju energenata i o tome kako će ta poskupljenja uticati na rad javnih preduzeća u gradu. Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana sa toplim probama zbog niskih spoljnih temperatura počela je u četvrtak 10. oktobra. Kako je istakao direktor Bratislav Ćirić, probe protekle bez većeg problema. Radnici su stalno na terenu kako bi sve bilo spremno za početak grejne sezone u petak 15. oktobra. Tople probe su bile četvrtak, petak i za vikend. Trudili smo se da njih obavimo u periodu kada je hladno i da naši korisnici imaju tople stanove u tom periodu. Kao što je rekao gradonačelnik, to naravno neće biti naplaćeno. Vodimo to kao tople i funkcionalne probe Gradske toplane. Sve je proteklo onako kako treba, bez ikakvih problema. Naravno, postoje sporadični problemi sa unutrašnjim instalacijama, javljaju se korisnici, ali to je svake grejne sezone, naročito u onim višim spratovima gde je potrebno ozračiti te kućne instalacije. Naše ekipe su non-stop na terenu, imamo 4 dežurna telefona na koje naši sugrađani i naši korisnici mogu da se jave za takve neke probleme i da te probleme uglavnom u najkraćem mogućem roku rešavamo. Za sada nemamo neke funkcionalne probleme ni u kotlarnici dole u energani Senjek, niti negde u gradu u Postanicama. Najvažnija tema sastanka bila je svetska energetska kriza. Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, je istakao da u gradu, bez obzira na povećanje cene energenata, neće doći do povećanja cena usluga javnih preduzeća do nove godine. Dodao je da cena toplotne energije nije menjana od 2013. godine. Imamo uveravanje, da tako možemo da prenesemo i našim građanima, da se do nove godine osjećamo svi bezbedno, da tako kažem, imat ćemo grejanje i imat ćemo garantovanu cenu. Šta će biti posle nove godine, u ovom trenutku mi iz Gradske toplane Pirot i iz Skupštine grada Pirota ne možemo da tvrdimo, jer u mnogome zavisi kakva će cena energenta biti na našem tržištu. Ne na svetskom, nego na našem. Kakav će uvoz Srbija potpisati sa dobavljačem gasa, jer naša cena zavisi od snabdevača gasa, a njegova cena zavisi od toga koliko gas i po kojoj ceni uzima od Srbija gas. Nadam se da će i posle nove godine biti isto tako, ali ostavljam rezervu za neko blago povećanje cena, jer mi imamo na neki način i obavezu, odnosno Gradska toplana ima obavezu da kada se cena energenta poremeti za plus ili minus 5%, odmah osnivaču, odnosno gradu, predloži korekciju cena. Zbog nerešenih unutrašnjih problema nakon prelaska Pedagoške akademije na centralno grejanje, učenici srednje stručne škole preći će u narednim danima na online nastavu. Naredne nedelje, kako je najavljeno, učenici će do završetka radova na sistemu dislocirati u nekoj od srednjih škola u Pirotu. Grad Pirot u partnerstvu sa Centrom za socijalni rad u okviru programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti SWISPRO realizuje projekat Centar za pomoć i podršku porodici koji će biti promovisan u četvrtak 14. oktobra. Kroz ovaj projekat oformljen je Centar za pomoć i podršku porodici koji je smešten u prostorijama Inkluzivnog centra Pirot. Promocija će biti organizovana u prostorijama Inkluzivnog centra u 11 sati. Benzin, hrana, struja, voda, komunalije, građevinski materijal samo su neke od stavki za koje moramo da izdvojimo više novca nego ranije. Cene osnovnih životnih namirnica i energenata iz dana u dan rastu. Piroćani smo pitali da li su osetili poskupljenje osnovnih namirnica za život i kako je ono uticalo na njihov kućni budžet. Kao penzioner osjeća si to mnogo. Šta je za vas najskupo? Sve skupo. Prehrambene namirnice pogotovo su otišle mnogo.
Kako to utiče na vaš kućni budžet? Baš ne utiče, moje penzionere 20.000 platu utiče mnogo loše. Jesu. Šta vam je najskuplje? Sve. Kako to utiče na vaš kućni budžet? Pa, utiče. Hvala. Teško je. Za sad ne, ali u bliskoj budućnosti bit će. Pa jesmo, mi smo penzioneri, malo smo osetili, ali bit će bolje. Šta vam je najskuplje? Pa sve namirnice su skupe. Poskupeo i zejtin, sve je poskupeo, ali šta da radimo, takva je situacija. Kako to utiče na vaš kućni budžet? Pa ja i suprug smo penzioneri, deca rade, tako da ide nekako. Seća se i osetio sam sigurno. Na svim nivoima, od građevinskog materijala, elektromaterijala, pa i namirnice za opšte potrebe. Šta vam je najskuplje? Pa evo zejtin 200 dinara, 220. Kako to utiče na vaš kućni budžet? Pa utiče, ja sam penzioner. Penzija ovaj nije velika, tako da se održava, ali šta da radim, mora da se živi. Snalazimo se. Meni je najskuplji građevinski materijal. On je otišao mnogo. Može da priča kako ko hoće i koliko hoće, ali građevinski materijal je otišao mnogo. Previše otišao. Najviše se on osjeća i ove namirnice, životne namirnice, da. Kako to utiče na vaš kućni budžet? Pa kako da ne, na primjer ja imam jednu slabu penziju od 24.000-25.000 i osjeća se zaista, osjeća se. Puno se osjeća, obećavaju da će se stabiliže, ali ako ovako ide, nema da se stabiliže. I te kako? Život je skup danas. Sve je poskupeno. Šta je za vas najskuplje? Hrana. Hrana, struja, voda, sve je skupo. Kako to utiče na vaš kućni budžet? Mnogo loše. Katastrofa. Jesam. Šta je za vas najskuplje? Pa sve je poskupilo. I hleb, i sve. Sve gvožđe, sve je poskupilo. I vidim i u prodavnicama skoro sve. Kako to utiče na vaš kućni budžet? Pa skroz utiče, jer ja sam malu penziju, to je ubitač. Mošti Svete Petke, koje se čuvaju u kapeli na Kalemegdanu, bit će izložene u Pazanskoj crkvi u Pirotu 19. i 20. oktobra. Doček moštiju je 19. oktobra u 17 časova, nakon čega će biti služen akatist Svete Petke. Po projektu sportske aktivnosti za mlade, budućnost za sve u prekograničnom regionu, dodeljen je ugovor za izgradnju terena sa vežačkom travom kod gradskog stadiona. Radovi koji obuhvataju postavljanje vežačke trave i golova, izgradnju minijatarske staze, postavljanje rasvete i pratećih sadržaja, izvodit će firma Kubik Trans Plus u saradnji sa firmom Lastesaro iz Beograda. Početak radova se očekuje u narednom periodu, rok za njihov završetak je 6 meseci. Pratili ste najnovije vesti sa novim informacijama iz Pirota. Vidimo se sutra. Hvala na pažnji.